I definitivno. Opozicija iz Republike Srpske na predstojeće opšte izbore izlazi razjedinjena. PDP će Jelenu Trivić kandidovati za predsjednika Republike Srpske. DNS zbog izostanka opozicionog dogovora na izbore ide samostalno. Uz podršku kandidaturi Trivićeve iz SDS-a najavljuju da će njihov kandidat za srpskog člana predsjedništva biti poznat polovinom juna. Sve vrijeme smo zagovarali dogovor ključnih opozicionih partija, podsjeća Nenad Nešić, lider Demokratskog narodnog saveza, a mada je danas Centralnoj izbornoj komisiji predao stranačku prijavu za sve nivoe vlasti, kaže da su za ostatak opozicije vrata i dalje otvorena i da krivce za raskol ne treba tražiti u njegovoj partiji. Krivica je na ostatku opozicije, krivica je na onim koji su prvi povukli potez, a to je PDP sa izbacivanjem separatno, jednostrano svog kandidata za predsjednika Republike Srpske. Za SDS kandidatura Jelene Trivić nije sporna. Samostalan nastup DNS-a na izborima 2. oktobra za rukovodstvo SDS-a jeste scenario koji je već duže vrijeme izvjestan. Legitimno je potpuno to što je DNS ide samostalno i što ide sa svojim kandidatima. A ne kažem da je dobro, bolje bi bilo da imamo širi blok opozicioni, ali očigledno to bilo nerealno za očekivati. Iz PDP-a svoje doskorašnje partnere DNS pozivaju da ako su vlast, ponude rješenja za svaku vrstu krize, a prije svega moralnu. Kada kaže moralne krize, to vjerovatno možda najviše boli pojedince koji u suštini tako lutaju od vlasti do opozicije. Malo su vlast, malo su opozicija. U ovoj političkoj borbi postoji samo režim i alternativa. Mada u SDS-u i PDP-u uz vlastite kod izbora za inokosne funkcije, kako kažu, računaju i na glasove birača liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića i ostalih manjih političkih partija, sasvim je jasno da su izgubili podršku DNS-ovog biračkog tijela.